Gotovo da ne prođe dan da javnost ne sazna za slučaj diskriminacije, šikaniranja pa i nasilja prema pojedincima ili grupama koje se razlikuju od većine. Poverenici za zaštitu ravnopravnosti ove godine stiglo je 2010 pritužbi, najviše na diskriminaciju po nacionalnoj osnovi, a najveći broj pritužbi je na organe javne vlasti. Do sada je okončano samo 8 postupaka. Najveći broj preporuka koje smo dali u tim konkretnim slučajevima diskriminacije sprovedeno je, ali zato među 365 preporuka koje smo uputili organima javne vlasti, mnogo je onih koje nisu sprovedene. A upravo ova vrsta preporuka, preporuke za preduzimanje mera, usmerene su na uklanjanje uzroka diskriminacije, na efikasnije sprovođenje antidiskriminacionih propisa i na unapređivanje ravnopravnosti. Posle donošenja strategije prevencije i zaštite od diskriminacije prošle godine, koja se odnosi na 9 ugroženih grupa, početkom oktobra usvojen je i akcioni plan. Akcioni plan sadrži vrlo jasne mere, jasne aktivnosti, indikatore za merenje postignuća i ostvarenih rezultata, jasno definisane rokove, ali pretpostavljam da spadaju u red retkih akcionih planova koji ima vrlo jasan budžet. Budžet koji će biti jasno podeljen, odnosno već je podeljen na ona sredstva koja će ići iz budžeta Republike Srbije u narednih 5 godina, ali i donatorska sredstva. Kao država kandidat i buduća članica Evropske unije, Srbija mora ozbiljno da pristupi rešavanju tog pitanja. Upravo imajući u vidu da je oblast ljudskih prava od izuzetnog značaja za Srbiju kao zemlju koja teži za postane članica Evropske unije, ali to prevazilazi pre svega iz naše potrebe da gradimo društvo u kome su svi ljudi jednaki, u kome je diskriminacija apsolutno nedozvoljena. Podaci kojima raspolažemo, nažalost, govore da smo još uvek daleko od tog cilja. Nije ovo samo, kako bih rekla, velika i važna priča evropskih vrednosti. Ovo je naporan i suštinski i temeljit posao dolaska do jednog potpunog razumevanja da je zapravo zabrana diskriminacije zaštita svakoga od nas pojedinačno, čak i kada smo većina. Jednakost svih i poštovanje ljudskih prava zagarantovano je i Ustavom Srbije, a pretočeno je u antidiskriminacione zakone koji su usklađeni sa evropskim zakonodavstvom, ali i ratifikacijom svih značajnih međunarodnih konvencija. Srbija bez diskriminacije cilj je u narednim godinama, saglasili su se učesnici skupa Srbija na putu tolerancije i nediskriminacije, iskustva Poverenika za zaštitu ravnopravnosti.